Novembarska nedelja pred nama donosi sa sobom hladnije vreme. Cela sedmica biće u znaku oblačnog vremena, mestimično sa kišom, na planinama se može očekivati slab sneg. Evo detaljnije vremenske prognoze za utorak. U utorak u Vranju jutro hladno, tokom dana uglavnom oblačno vreme sa mogućom kišom. Jutarnja temperatura 2 stepena, najviša dnevna 7 stepeni. Hladnije vreme može se očekivati u svim mestima Pčinjskog okruga. Jutro hladno, tokom dana oblačno i kišovito. Temperatura u intervalu od 2 do 7 stepeni. Temperatura od 7 stepeni sutra će biti u Preševu, Bujanovcu, Vranju, Vranjskoj banji kao i u Trgovištu. Za stepen niže biće u Vladičinom Hanu i Surdulici, temperatura će se kretati do 6 stepeni, dok će u Bosilegradu biti nešto toplije sa najvišom dnevnom temperaturom do 8 stepeni. U većem delu zemlje očekuje se oblačno vreme sa padavinama, jedino se u Vojvodini može zadržati suvo vreme. U višim planinskim predelima moguće slab sneg. Duvaće slab i umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 2 do 6 stepeni, maksimalna od 8 do 12 stepeni. U glavnom gradu tokom sutrašnjeg dana oblačno i kišovito sa najvišom dnevnom temperaturom do 9 stepeni. Isto toliko bit će u Novom Sadu kao i u Nišu, dok će u Kragujevcu najviša dnevna temperatura tokom sutrašnjeg dana iznositi 7 stepeni. Hronično obolelim osobama i meteoropatama se savjetuje opreznost usled nepovoljne biometeorološke situacije. Naročito izražene tegobe mogu imati asmatičari i reumatičari. Mogući su glavobolja, promenljivo raspoloženje i pospanost. Za kraj vremenske prognoze možete pogledati kadrove poplave izazvane obilnim padavinama u Španiji. Slično vreme zadržat će se tokom cele nedelje. Temperatura će se kretati oko proseka za ovo doba godine. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala na ukazanom poverenju. Prijatno!